It is not enough I'm Iraqi Muslim, Nigerian Muslim. No, now I have to be Sufi. القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي ساموا رسول أهل العزائم ما دنسوا لي حمانا لو طوقته الظالم حثالة البغي صالت فأين عهد الحواسم ناسوا بأننا أبات نذود ذود القشاعم نحن الذين وطئنا بالخيل عرش الأعاجم قول الصوارم كي تستعد المظالم حتى الأراضي ساموا رسول أهل العزائم القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين فصلوات الله وسلامه عليه إلى يوم الدين ثم أما بعد. Zaista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Donosimo salavat i selam na Allahog poslanika, Allahog miljenika Muhammeda alaihi salatu wassalam, njegovu porodcu, časni ashabi i sve one koji slijedi na putu istine do sudnjega dana. Braćo moja draga, ja sam zamoljen od strane braće da večeras se ovdje kratko obratimo nakon ovog iftara. Nama je, ako Bog da, dug put, valja se vraćati u Sarajevo, tako ako Bog da nećemo plaho dužiti. Prije nego počnem govoriti o temi za koju ja smatram da je potrebno da se govori o tome, iako to nikako ne isključuje da postoje neke druge teme koje su možda i bitnije, želim da napomenem sebe i vas, braćo moja draga, da smo ušli u zadnju trećinu mjeseca Ramazana. Zadnja trećina mjeseca Ramazana se odlikuje odlikom, a to je da je u njoj noć Lejletul Qadr. Zamislite, braćo moja draga, kada bi nekome od nas neko ponudio ponudu i kazao treba da radiš 10 dana, a za tih 10 dana nagradu ćeš primati penziju 83 godine. Svi bi mi to prihvatili, ne bi razmišljali nijednog momenta. Čak kada bi nam rekli 10 dana nikako da ne spavaš, mi bi postavljali krese pod oči da 10 dana ne zaspimo. Zašto? 10 dana radiš, 83 godine, noge uzduvar. Braćo moja draga, Allah tebarak ve ta'ala kaže u Kur'anu Lejletul Qadr khayru min alfi shahr. Noć kadera je bolja od 1000 mjeseci. Nije rekao uzvišeni Allah noć kadera je kao 1000 mjeseci, već noć kadera je bolja. Koliko bolja? Allah zna. Bolja od 1000 mjeseci. Kažu islamski učenjaci, komentarišujući ovaj kuranski ajet, ibadet u noći kadera je bolji od ibadeta u 1000 mjeseci, a to je 83 godine ljudskog života u kojima nema te noći. Zato nemoj da se igramo. Postavite sebi pitanje koliko je od prošlog Ramazana do ovog Ramazana ljudi koje ste poznavali iz naših okruženja preselilo. Otišli su, nema ih. Oni bi dali čitav planet, čitavu zemlju, da sada su s nama ovdje i da mogu ovih 10 dana provesti u ibadetu, ali neće, ne mogu. Nama niko ne garantuje da ćemo sljedeće godine ovako sjediti i dočekivati ovu zadnju trećinu. Zato Bog vam dao svako dobro. Organizujte sebe, svoje porodice. Ustajte na noćni namaz, klanjajte teravih namaz. Učite Kur'an. 3 su osnovna djela koja se mogu učiniti u ovim noćima, iako može se raditi svaki hajr. Qiyam, stojanje. Kaže Allahu poslanik, ko provede noć kadera stojajući u namazu, nije ašikujući pod nečim prozorom, već u qiyamu, klanjajući, vjerujući u Allaha, nadajući se njegovoj nagradi, kaže, bit ćemo oprošteni grijesi. Znači, qiyam, stajanje, učenje Kur'ana.
Selef, prve generacije, su, kada bi nastupio Ramazan, ostavljali bi šerijatske znanosti drugi. Imam Malik, poznati učenjak Medine, veliki muhaddith, kada bi nastupio Ramazan, on bi zatvorio hadijske knjige, ostavio bi po strani i posvetio bi se učenju Kur'ana. Znači, Ramazan je općenito mjesec Kur'ana, a pogotovo zadnja trećina. I treća stvar, dova. Dova, braćo moja draga, je jača od atomskog naoružanja. Najjače oružje koje posjeduju muslimani, a tako zapostavljeno. Muslimani, nažalost, ne znaju dovu uputiti gospodaru. Kamoli da su oni ispunili uvjete da ta dova bude primljena. Jer da bi dova bila primljena, treba su ispuniti uvjete. Da je čist stomak od harama, popije čovjek cisternu viskija i onda se pokaje i za 3 dana hoće da se njegove dove primaju, a još u njega DNK pokazuje viski. Nema to, čekaj dok se malo to pročisti. Znači, treba očistiti svoju hranu. Dova, braćo moja draga, kaže Aisha radijallahu ta'ala u vjerodostojnom hadisu, Allahu poslaniče, kada bi znala kada je noć Lailatul Qadr, šta da govorim? Kaže, reci, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. O Allahu, o gospodaru, ti si onaj koji oprašta i voliš opraštati, zato meni oprosti. Zato, braćo moja draga, ove noći iskoristite u dovi. Dova nije ništa komplikovano, samo se podignu ruke i traži se ono što treba. Nažalost, Bošnjaci to ne znaju. Tako kad dođu na hadž, tamo gdje je najsvetije mjesto na planeti, oko Kjabe kada hodaju, oni ne znaju podići ruke i reći gospodaru daj mi da budem zdrav, gospodaru daj mi to, već on kaže nekom Arapu tamo, hajde ti hodi ispred nas i uči ti neku dovu na arapskom, mi ćemo za tom ponavljati. Šta li će onaj učiti, to sam Allah zna. A kako će ovi za njim ponavljati? To ti je scene. On im uči tamo muhli sine, učini nas gospodar da budemo iskreni, muhli sine, ovi slabo čuju, ko kad didovi u nas samo idu na hađeve, mjesto muhli sine kažu muin sine. Ko gospodaru, mjesto ovaj viče gospodaru čini nas iskrenim, oni viču gospodaru čini da budemo muini sinovi. Mjesto podigne ruke, kratko jasno, gospodaru, bolestan sam, daj se izliječim. Tako. Znači jednostavno. Da ne govorim o tome kako smo zakazali u pogledu dove prema ummetu. Naša braća u Afganistanu, naša braća u Palestini, naša braća u Čečini, naša braća u Iraku. Ako neko sumnja da njegova dova ili dova općenito ne može pomoći, taj treba da ode u mekteb iz početka da uči islam. Dok su muslimani vjerovali u dovu, u njih je samo bilo direktan kontakt sa Allahom i šta god im treba, to se rješavalo. Kada je Ebu Ala el-Hadrami došao do kraja mora, dotiro čafire, dotli nema dalje. Kaže gospodaru, ti znaš da ja samo želim da pređem preko mora zato što da vidim ima li još tamo iđe kakvih neprijatelja. Pa je prešao sa svojom konjanicom preko mora da noge nisu propadale u vodu. I to nisu nikakve crvenkapice, to nisu štrumfovi, to nisu nikakve bajke, već su to događaji koji se zasigurno desili. Dovom preko mora vojska prešla. Danas mi dovimo, ali ništa. Zato što su nam puni stomaci harama. Zato što nismo ubijeđeni da ta dova može riješiti. Allah te barake ve ta'ala normalno, dova, onaj kako se zove, da se mogu riješiti problemi. Zato kažem, nemojte zaboraviti na braću muslimane, nemojte zaboraviti na svoje komšije, na svoju rodbinu, na svoju djecu, na svoje umrli. Božji poslanik alejhi salatu vesselam kaže, čovjek kada umre, prestaju mu djela. Gotovo. Bašta u kojoj si ti sio, gotova. Osim u 3 slučaja. Jedan od ta 3 slučaja jeste dobro i čestito dijete koje će dobiti za roditelja. U nas sve nešto mora likako u kešu, tamo nekom je plati, nekom to završi i završena stvar. Niti imaš ti štete, imaš koristi što si platio i to onaj što je uzeo. A dova, proučiš dovu i kažeš gospodaru, smiluj se mom babi, oprosti mu grijehe, povećaj mu deređe. Imate predaju, efer,
neki to pripisuju Božjem poslaniku, ali inšala ispravno to nisu riječ Božjeg poslanika, da će se reći čovjeku na ahiretu da će mu se povećati deređe. Pa kaže, Gospodar, šta je sad ovo, što mi se deređe povećaju, ja sam uradio djela iz stolove. Kaže, zbog istikfara tvog djeteta tebi podižu ti se deređe na ahiretu. Zato nemojte zaboraviti svoje roditelje. Ako su mrtvi, ako su živi, opet ih nemojte zaboraviti. Da ih Allah nagradi, da ih Allah učvrsti, da ih Allah izliječi, da ih pomogne. I tako. To je, braću moja draga, nešto vezano za ovu noć Lejletul Qadr, ispravno mišljenje, kao što kaže Imam Nevevi i mnogi drugi istraživači mezheba, da noć Lejletul Qadr nije 27. noći. U nas ti Bošnjo 361 dan šljoka i on konta jednu noć, ode u džamiju i eto ga ode u džennet. Da se tako u džennet ide, habibi, to bi bio džennet najjeftinija stvar. Ne mere. Ne može tako. Ne može tako. Imate hadise vjerodostojne da je Božji poslanik rekao da je noć Lejletul Qadr 21. noći, da je 23., da je 25., da je 27. i da je 29. Zašto dati prednost 27. na 25. ili na 23. ili na 21. Sve vjerodostojni hadisi. Zato kaže Imam Nevevi i mnogi drugi istraživači mezheba, ispravno je da se noć Lejletul Qadr iz godine u godinu mijenja. Pa jedne godine je bila 21. Božji poslanik kaže, ove godine će biti 21. Druge godine će biti 23. I tako. I mi sada treba zato da ovih svih 10 provedemo u ibadetu. I onaj ko provede svih 10 u ibadetu, on je sigurno potrefio noć Lejletul Qadr. Obećani su oprost grijeha i obećano je da je ibadet u toj noći bolji od ibadeta 1000 mjeseci. Božji poslanik kaže, taharrau lejletel qadar, tražite noć kadera u zadnjoj trećini. A evo je, od noćas nastupa. Od noćas zavrni televiziju, ugasi serije, pokri Mufida Memiju sadekom, nek malo i on ohladi do Bajrama, uzmi malo Musa, fušake, pročitaj što god. Či ostavi se malo, hajde to kad, evo ja nisam plavo zalupan, ali evo ja čitavu godinu mogu bez televizije. Ma idem ja, reci, biti 10 dana bez njega, brate, nek izgori da vidim ja kako je onim ljudima koji nemaju televizije. Pa čuj, jes mi dosadno, cijeli dan ne znam šta ću raditi. Musa, fušak, eto šta ću raditi. Kad imaš TV, završilo evropsko, pošlo svjetsko, ova serija, ona se reemituje, oni golovi, oni folovi, nikad nemaš vremena. Jel ugasi šekija? Ne znam šta ćeš sam od sebe. Kad ne znaš šta ćeš od sebe, Musa fušake. Dovi, zikri, korektni 100 puta la ilaha illa, korektni 100 puta subhanallah, korektni 100... Nagrade. Mi smo te nagrade ostavili hođama, nek hođa zikri, nek hođa ide na hađ, mi ćemo gledati serije i eto ga u džennet. Daj Bože. U svakom slučaju, znači, braćo moja draga, noć Lejletul Qadr je u zadnjoj trećini i to malo uže u neparnim noćima. Kaže Allah u poslanik vjerodostojnom hadisu, tražite noć Lejletul Qadr u neparnim noćima zadnje trećine. Zato ovih 10 dana, Allah vam dao svako dobro, potrudite se malo da podebljate svoje ibadete. I ja zajedno sa vama. Vidite sad, ja ovdje imam 48 listova da vam to ispričam. Ja kad bi to vama pričao, ne bi do sehura mogli završiti. Zato ćemo skratiti, srezat, odrezat. Mi ne volimo ništa plaho što je dugo, pogotovo kad se vajzi. Nama utakmica 90 minuta nikako nije duga, sad pa sad proleti. Ali vas slušat 15 minuta, već sve preko 15 minuta svi razgledaju, hoće li pokisni sjeno, gdje je, šta je li počela utakmica, je li dnevnik počeo i tako. Zato nećemo plaho dužiti. Ovi sad do sad 15 minuta imujte brojati, od sad počnete brojati 20. Braćo moja draga, ovo je tema koja se vezuje za Ramazan i izvan Ramazana. Jer zašto ja namjenski nisam htio da više govorim o Ramazanu? Zato što se o Ramazanu sada svugdje sluša. I na televiziji, na radiju, i po džamijama, i po hudbama, i po knjigama, i po lecima. Ja želim, ako Bog, da govorim jednoj općoj temi koja je vezana i za Ramazan, ali imajte kako veliko mjesto u životu čovjeka nakon Ramazana. Velik broj ljudi, braćo moja draga, ima pogrešno ubjeđenje da je vjera Islam skučena samo na džamiju. Zato u nas kad kažeš dobar, kaže onaj musliman. Što je dobar? Pa kaže klanja 5 vakata. Hoće ukrast, hoće slagat, hoće prevart, on je dobar što? Klanja. Zato što mi vidimo Islam ne ovako, skroz sam kroz ovu malu rupicu ovdje.
To je za nas islam, 5 vakata namaza. Nije to, braćo moja draga, islam. To je jedan mali segment islama i to je odnos čovjeka prema gospodaru. Naša vjera je mnogo šira. Naša vjera je cjelokupan sistem života. Naša vjera, islam, je toliko potpuna i savršena da daje prednost međuljudskim odnosima na dobrovoljnim ibadetima. Jeste čuli šta sam vam rekao? Naša vjera daje prednost međuljudskim odnosima tome je prednost nad dobrovoljnim ibadetu. Kaže Allahov poslanik, onaj koji ne govori po hiru svome, da odem pomoći bratu muslimanu, a zapamte pravilo, više ga neću ponavljati, svi hadisi koje spomenuo su vjerodostojni. Jer čućete vi noćas čudni hadisa, rećete, okli ovaj došao. On je došao i sad svaki hadis vam mora kazati koga prenosi. Kaže Allahov poslanik, da odem pomoć bratu muslimanu, draže mi je nego da bude mjesec dana u itikafu u džamiji Božijeg poslanika. Pogledajte šta znači bratske veze. Mjesec dana, da ode jedan čovjek mjesec dana u džamiji, ovaj ode tamo nekome pomoć natovariti ovoj džubreta. Koji je pobožniji? Ma onaj u džami, tako mi vidimo, zato što mi vjeru vidimo ovako da je to samo klanjanje. Vjera je šira. Kaže Božji poslanik, meni je draže otići pomoć bratu muslimanu, nek biti u džami. To je vjera. Da klanjati se mora, o tome se ne priča, obavezni farzi, ali dobrovoljni namaz, bolje da ideš pomoć bratu muslimanu. A nas neko nazove, treba ga odšlepat majstoru. Kad vidiš njegov broj, oj šta li treba on njega na golf kec, uvijek mu se kvari, šta li će mu slagat sad? Ženo, gdje ti se javi, nema mene, sakrij se u klozet, tamo, čega, nema ga. Šta je, treba brata muslimana odšlepat do benzinski, do majstora. Treba odvesti nekome ženu da se porodi. Nema ga, sakrio se, izgubio se. Pokuca na špijunku, ovaj ga viri otuda, šta li je, došao, valjda mu para treba, ženo, nema me. Diga je, izgubio se, nema ga. Takvi smo ti mi. A islam je drugo. Islam je, kaže Allahov poslanik, niko od vas neće vjerovati dok ne bude volio bratu ono što voli sebi. Ako voliš i ti, kad te neko nazove, ti sad upo frke, probušla se guma i ti nekog zoveš da ti reknu jednoga u klozetu, sakrio se, ako voliš i ti drugima tako reci. Ili kad pokucaš nekom na vrata, tražiš para u zajam da se sakrije, ako ti voliš da tebi tako radi, i ti drugima radi. Kaže Božji poslanik, nećete vjerovati. Pazi, negira. Nećete vjerovati dok ne budete voljeli bratu muslimanu ono što voliš sebi. Da nam je jednog takvog u Bosni, sam da voli muslimanu ono što voli sebi. Da ga ja poljubim u čelo prvi. U svakom slučaju, braćo moja draga, islamski učenjaci, pošto kod njih je bilo da su svoje vrijeme toliko popunili ibadetom da je kod njih da su dolazili u problem koji ibadet da čini. Kod nas da je zafrkat nekog da ne gleda u harame, tu si postigao dobar uspjeh. Kod njih je bio belaj, imaju više dijela koje hoće da urade. Koje je sad dijelo uraditi? Pa su postavili jedno veliko pravilo. Kažu islamski učenjaci, kada imaš mogućnost da uradiš 2 ibadeta, jedan od tih ibadeta je vezan za tebe. I korist toga se vezuje samo za tebe. Imaš drugi ibadet, čija korist se vraća tebi i društvu i drugima. Uvijek ćeš raditi ibadet čija korist se vraća drugima. Primjera, da vam pojasnim. Imaš mogućnost da klanjaš 2 rekiata. A imaš isto mogućnost otići nekoga podučiti nekom propisu vjere kojih si trebao prvo naučiti. Jer možeš ga podučiti ako ne znaš, nisi naučio. Preče je da odeš podučiti njega zato što je to korist i tebi i drugima, nego da ostaniš klanjati 2 rekiata. Noćas govorimo o tome. Govorimo o djelima čije nagrade su prijelaznog karaktera. I tim djelima musliman treba da posveti mnogo pažnje. I ova naša vjera, braćo moja draga, tim djelima pridaje veliku pažnju. Evo sad ću vam spomenuti jedan interesantan hadis. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: "El mu'minu ya'lafu wa yu'laf. La khayra fi man la ya'laf wa la yu'laf."
Kaže Allahu poslanik, mu'min, on voli druge i drugi njega voli. Kaže Božji poslanik dalje, nema hajra u onome ko ne voli druge i koga drugi ne voli. I onda kraj hadisa i kaže Allahu poslanik, wa khairun nasi anfa'uhum lin nasi, najbolji ljudi su oni koji najviše koriste drugima. Ja selam, ja fine vjeri, sam da je živit po njoj. Ako ne voliš ljuda, u nas imaš ljudi kad iziđe iz kuće odmah mu se obrve spoje zato što mu je tjesan čitav dunjaluk, krivo njemu što njegova žena ne sluša i svi drugi sad moraju ispaštati. Nit koga voli, nit njega ko voli, takvog namrgođenog. Božji poslanik kaže, mu'min voli i njega voli. Nema hajra u onome ko ne voli druge i koga drugi ne voli. Zato se postavi 1000 upitnika. Ako te komšiluk ne voli, a bibi sebi 160 upitnika postavi džesi. Božji poslanik kaže, nema hajra u onome koga drugi ne voli i on njih ne voli. I kaže, hajrun nas, najbolji ljudi su oni koji najviše koriste drugima. To su najbolji ljudi. Nije rekao najbolji su oni koji najduže klanjaju u džamiji. Klanjaj ti to tebi. Naveče, kad svi odu spavati, klanjaj. Ako si dobar mujki, tada klanjaj. Kad te niko ne vidi. Ali najbolji su oni koji najviše koriste ljudima. To je islam. Nažalost, kojeg mi ne znamo. Pogledajte, kaže Allahu poslanik, interesantna stvar. Je li teško nekome od nas otići, mjesto da kupi kutiju drine, ode kupi dole u rasadnik, kupi jednu sadnicu. Šta ću od sadnice? Daj ti da ja drinu findulim, nek sadnice kupuje neko drugi. Nemam ja, kad to? Nije to u vjeri. Jer drina prvo šteti tebi, potrošio si marku bez veze, mogao si je dati djetu da kupi kinder jaje i eto ga. A onu sadnicu koju bi kupio pa je posadio, kaže Allahu poslanik u više rivajeta, bilo šta živo, znači u smislu razumno, čovjek da pojedi nešto, životinja da pojedi, lopov dođe ukrade, sad ti umro, lopov ukrade s voćke, a tebi meleki pišu sevap, a za drinu napišu na jedan žuti haram i ništa. A vam si dao za marku, kupio si sadnicu, posadio je, iz te sadnice dok god ona rađa, pojela tica, pojeo insan, pojelo hajvanče, ukro lopov, kogod da sa nje nešto skine, tebi se vapidu. Ja fine vjeri, ja selam. Ali kamo oni koji su spremni da ne dadne za drinu da kupi sadnicu. Treba sadnicu, treba iskopat 30 centi u zemlju, kako ću ja to, u mene su leđa poremećena, ne mogu ja to. A hoćemo u džennet. Ne može, braćo moja draga, džennet je skuplji. Ja ću vam pokušati u nastavku ovog našeg druženja, dok odgovor iz zadnjih safova ne počnu signalizirati da je vrijeme da idem kući, spomenut ću vam nekoliko dijela koja su, čije nagrade su prilaznog karaktera. Prva stvar, interesantna stvar, zapostavljena stvar, pozivanje drugih ljudi u hajr. Podučavanje drugih ljudi hajru. Imate li iđe ovakav primjer? Kaže Allahu poslanik, alejhi salatu wassalam, onaj ko ukaže nekome na hajr, imaće sevap, taj koji je ukazao nekome na hajr, sve dok onaj čini taj sevap, ništa neće njemu umanjiti. Pošto smo mi zavidni, to je vjera odmah regulisala. Da mi ne bi rekli, čiji ova imati, neće ni kazivat. Ne. On radi i on ima sevap, njemu se ništa ne umanjuje, a i ti imaš sevap. Pazi. Dijete jetim, rećemo. Ti ga, ajde da kažemo, finansiraš, odraste i sutra postani neki efendija, daja, misionar, ne znam šta. Ode tamo u neku zalutalu Ameriku i njegovim sebebom primi islam 10 ljudi. Ti sjediš u Bosni bolan, gledaš dokumentarni neki, a on tamo jednik po Americi skače i radi, poziva ljude, a tebi se vapi kapaju. Zato što si ti njemu to omogućio da on odraste, da se poduči, ti ga i školu. Ili ti čovjeku kažeš, sevap je klanjat 2 rekiata duha namaza. Kaže on, jel bogat jest? Koliki je sevap, toliki? Ti mu pojasniš. I on od sutra to počne klanjati. Ti sjediš kod kuće,
on klanja kod svoje kuće svaki dan i njemu sevap i tebi sevap, pa ti sjediš kod kuće. To nema niđe osim u islamu. I tu je dodatna satisfakcija da čovjek radi, da poziva drugi. Ja znam slučajeva gdje je čovjek samo na jedan CD snimio jedno predavanje. CD, pola marke, veleprodajna cijena, maloprodajna, ne znam nija poštaj. Helev ne se. Jedan CD snimio predavanje i dao ga čovjeku. Allah Đelšanu u tom nije dao uputu, pa on ne znajući kako zlato ima na tom CD-u dadne drugom. Taj drugi posluša i prihvati islam. On dadne trećim, isti taj CD i onaj treći primi islam. Pokaji se Allah te barkata za pola marki. I sad ovaj što je se pokaju i onaj drugi imaju žene, imaju djecu, te žene klanjaju, djeca klanjaju, oni klanjaju. Onaj sjedi kod će za pol marke što je kupio CD, a oni jadni slomiše se tamo klanjaju, a njemu sam kapa. A to nema niđe na planeti, čovječe. Ali treba imati ambicije. Oj, CD, valja njega oštampa, kako ako njega se snimiš, na što ćeš filmove snimiti, na što ćeš snimiti igrice, aj pa ne mogu ja CD-ove trošiti za predavanja, brate. Ko će mi nakupovati za igrice poslije, i za filmove, za utakmice, za serije. Nek to neko tamo drugi radi, neki efendija iz Sarajeva, nemam ja kad. Zato kad se dođe na sudnji dan, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى. Ako uradi trun dobra, vidjet će ga. Ako uradi trun zla, vidjet će ga. Kad ljudi budu grizli nokte, kad ti nampadnu serije, kad ti nampadnu filmovi, kad ti nampadne drina, čiro, puši, gore, dole, tamo, vamo, gotovo. Dunjalučka mezra'a, dunjalučka bašta je nestala. Zato, braćo moja draga, ako ne možete, ajde da kažemo direktno pozivati, možda niste kompetentni, pomozi onoga koji pomaže. Možeš li dati 10 maraka da se oštampa 150 letaka pa da se podijeli? Ako ne možeš ni to, možeš li neko oštampu letak da ga ti odneseš tamo nekom komšiji? Samo ko tjednije radit, ko tjednije pozivat, on će naći metod. Ne možeš ništa, finansiraj nekog studenta. Ma nek finansiraju ga Arapi tamo, oni cijeli život finansiraju studente. Što ne bi mi finansirali? Što ćemo sve u džennetu pustiti Arapima? Hajmo se i mi malo sa njima natjecati, ne bi li makar mi došli dole do predzadnje deređe. Ne moramo svi biti na zadnjoj. Ljudi iz arapskog svijeta ljudima u Bosnu šalju jetimima pomoć. Jel to u Bosni nema ovdje biznismena? Jel to nema para? A nema, ko bi išao po kladionicama ganja tamo čuke, koji je čuko prija došao, koji je prija došao. Pa ja, moraš sad prati, čuke se ganje. Ja nikad u životu nisam vidio sport da se čuke natječu. Ima sad i čuke. Sve živo, čoveče. Sam ti pare izmudri. Zato mi imamo. Zato su redovi pred kladionicama, razumiješ, ko u Rusiji za hljeb i za vodu. A jetime nek finansiraju Kuvajčani, Saudici, oni hoće u džennet, mi hoćemo sa druže Tito, mi se kunemo da zato u džennem idemo. Znači, hoćemo gdje ne treba. Pogledajte ovaj hadis. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, je tehnologi. Na kraju jednog interesantnog hadisa kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam kada govori o vrijednosti znanja, kaže: zaista stanovnici nebesa i stanovnici zemlji i ribe u vodi i mravi u mravinjaku čine istikfar za insana. Za kojeg? Za onog što gleda serije. A njega proklinje rođena mati, kamo da za njega neko dovi. Dove za onoga koji ljude podučaje hajru. Ti gledaš ribe dole u ribnjaku, kontaš koji ćeš pojesti, kontaš, vidiš ništa. Dove Allaha mi svevišnjeg, one dove za onoga koji podučaje ljude hajru, da mu Allah oprosti. Mrav voda po njim i ti kontaš, vidi ga kud je zaluto, on zikri, ne boj se, pusti ga, on zikri. Za onoga koji podučaje ljude, on viče: Gospodar, oprosti mu. Ima tamo neki podučaj ljude: Gospodar, oprosti mu. Stanovnici nebesa, meleki, uzvišeni Allah, stanovnici zemlji, dove za njega. Za one koji podučavaju ljude.
Štaš podučit? Nemaš ništa, praznih džepova. Treba prvo natrpati džepove da moraš dijeliti. Prvo sebe naučiti pa da moraš druge podučavati. Također, braćo moja draga, od dijela koja su, čija nagrada je prilaznog karaktera, jeste stražarenje na Allahovom putu. Poslanik alejhi salatu vesselam, 2 oka neće dodirnuti vatra. Oko koje je plakalo iz straha prema Allahu i oko koje je stražarilo na Allahovom putu. Neko će reći, gdje je ovdje taj prilazni karakter? Pa jednostavno, onaj koji je na liniji, onaj ko stražari, on jadnik ulaže napor i trud, a drugi dole u gradu sjedi, veselije se, žene se, udaju se, školuju se, a on gore se mrzni. On gore gleda ima li koga. Zato je to djelo toliko vrijedno što je drugima iza leđa omogućio hajr. Zato je to djelo toliko veliko. Također, braćo moja draga, gradnja džamija, neću dužiti oko toga, vama svima je jasno koliki je sevap graditi džamije. Želim ovdje samo da spomenem jednu činjenicu, a to je, nama se dešava, čovjek nema dati marku za džamiju i konta da je to samo dati financijsku pomoć za džamiju. Može se pomoći na druge načine. Otiđi jednu dnevnicu od sebe, džabi uradi. Eto ga. Otiđi tamo nekog muju, ubijedi da je njegova parcela dobra za džamije. I on kaže, ljudi, ja daću ovo za džamiju, ti imaš sevap te džamije. Ubijedi tamo nekog naftaša, bosanskog, ne arapskog, da dadne on 5.000 donaciju za džamiju. Ti ako ga ti ubijedio, imat ćeš i ti sevap za to. Znači nije uvijek da samo moraš ti keširati. Ili, zapamte jednu stvar u islamu. U islamu se djela vrednuju po procentu. Kaže Allah poslanik u vjerodostojnom hadisu, jedan srebrenjak ili jedan zlatnik je prestigao i pretekao 100.000 drugih. Kaže Allah poslanik, kako to? Jedan srebrenak da je vredniji od 100.000 drugih. Kaže, čovjek imao gomilu zlata, pa je došao i zagrabio, i to što je zagrabio, 100.000 zagrabio. I od nju dao sadaki, ali i dalje je ostala hrpa. A kaže, čovjek imao 2 samo zlatnika i dao 1. Koliko je on dao? 50% dao čovjek. Onaj što je dao od kamar je dao možda 1%. Zato je onaj 1 pretekao 100.000. Zato kad imaš 10 maraka, gotovo, ti si inako već bijeda s 10 maraka, nema ništa sa njima. Tebi ako ti bude propisano umrt, ti 10 maraka te ne mogu spasiti. Ali ti kad dadneš od ti 10 maraka jednu za sadaku, koliko si dao od svog imetka? Dao si 10. A Boga mi onaj milijarder i milionir što ima benzinske, onda bi dao 10, on treba dati 100.000. Kad njemu rekao 100.000, oko njega bi se planeta okrenula, ti ne da 100 maraka, kamo da 100.000. Da bi tebe stigu, koji si dao sam marku. Zato ako nemaš, dadni koliko možeš. Božji poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu, kada neko od vas udjeli sadaku koja je vrijednost datuli. Znate koliko je vrijednost datuli? Danas jednu datulu možeš kupiti za 10 feningi. Možeš im kupiti 10 za 10 feningi. Toliko mala sadaka, kao vrijednost datuli. Ali kaže Allah poslanik, kako ta sadaka bude iz čistog i halal imetka, Allah svojom desnicom prihvati tu sadaku. Pa je, kaže, njeguje i uzgaja kao što neko od vas uzgaja ždrijebe ili tele. Kaže, sve dok ta sadaka ne bude velika kao brdo. Udjeli koliko možeš. 10 feningi, nemoj da ti stid, dadni 10 feningi. Ne mogu više, Allah zna da ne mogu. Mogu toliko. Također, braćo moja draga, jedna interesantna stvar koja je veoma bitna u životu. Je li nam vrijeme da se rasipamo? Koliko još imamo pričati? Ti si grančar. Ti kad počneš mahati, ja stajem. Dobro. Znači njega krivite poslije. Nemoj da mene ko šta pošao mene tam zaustavljati da sam ja plav dužio. On je kriv. Jedna stvar po kojoj je islamsko društvo specifično, svakako kao i mnoge druge parametre islama, mi smo to zatrpali u zemlju, jeste, braćo moja draga, nasihat i savjetovanje. A to je djelo koje ima također prilazni karakter. Pazite šta kaže Allah poslanik u vjerodostojnom hadisu. Ed-dinu nasiha.
Kaže, Islam je čitav savjetovanje. Što ukazuje na mjesto savjetovanja. Ti kažeš, nemoj habibi u Ramazanu duhanit. Pusti ti sebi, neš ti za mene odgovarat, neću ja za tebe. Ne, u islamu ne može, treba kazati. Pripadni ga vatom, recimo, sjeti se Ebu Taliba. Znate ko je Ebu Talib? To je amidža Božijeg poslanika koji umro na kufru. Za njega Božji poslanik kaže, biće, kaže, u džehennemu zato što je pomagao poslaniku samo do koščica. Evo do ovdje ovako. Ima rivaje da će biti u nanulama od 2-3, ali kaže od njih mu ključa mozak. Sam ti nek tam pade Ebu Talib, pa ćeš vidjeti kako ćeš ti u Ramazanu raditi ono što ne treba. Imate vjerodostojan hadis, kaže Allahu poslanik opisujući džennet i džehennem, kaže dovešće najbogatijeg čovjeka na planeti, dovešće ga na sudnjem danu, ali zaslužio džehennem. Siroma, nije skonto gdje živi. Sve okusio, imao i mora, i auta, i jahte, i žene, i pljaceve, i njive, i sve ostalo. I auta, i mobitele, šta god hoćeš. Ali siroma nije Bogu padu na seđdu. I dovedu ga vjerodostojan hadis. Šta smo rekli? Svi hadisi 100% vjerodostojni. Pa će reći, odvedite ga u džehennem, samo ga odvedite, zamočite ga i vratite ga. Čitav život, 50-60 godina uživo, če god dođe, rasipao se. Gurnili ga u džehennem i vratili ga. Kažu njemu, gospodar mu kaže, jesi li robe ikad išta doživio fino? Samo vidio džehennem i vratio se. U onoj muki dok je vidio džehennem i njegovu žestinu odmah sve zaboravio. Kaže, nikad ja ništa fino nisam vidio. Džaba milijoni, džaba milijarde, džaba hodao po planeti. Sve zaboravio. A drugi u istom hadisu, najveći siromah koji je imao najviše iskušenja na planeti, ali padao Bogu na seđdu. Njega će dovesti i kaže, gospodar, odvedite ga malo samo u džennet, samo ga gurnite tamo i vratite ga. On prošao na planeti sve što ima. I ruke mu otkinulo, i noge, i glava bolila, i operacije, i poginula djeca. Sve što je bilo bolesti na njega je otišlo. Ali ošao u džennet, samo ga gurnulo i vratilo. Kaže, jesi robe ikad doživio ikakvo iskušenje? Nikad. Odjednom sve zaboravio. Ti bio bolan u bolnici kad si bio malo dijete, u 60. godini sjećaš se toga. Ovaj sve zaboravio kad je vidio džennet. Pripadni to koji radi grije, recimo, možeš ruku naplate? Ne mogu. Džehennemska kazna, kao što je zabilježeno vjerodostojno hadise, 70 puta žešća odati. Pa eto sad kako hoćeš. Na fin islamski način savjetovanje ima svoje principe. Ovo ja vama malo govorim ovako. Savjetovanje ima svoje principe. Ali, braćo moja draga, moramo se međusobno savjetovati. Također, zauzimanje za druge muslimane. Čovjek ima potrebu da se zauzmemo za brata muslimana, da se njegova potreba riješi. Kaže Allah poslanik, zauzimajte se, to ođeru bit ćete nagrađeni. Da se čovjek zauzme za brata muslimana u pogledu rješavanja njegovih problema. Kaže Allah poslanik alejhi salatu vesselam, Allah neće prestati biti u pomoći svome robu sve dok taj rob pomaže bratu muslimanu. Kad pomažeš muslimanu, znaj da tada Allah tebi pomaže. Dok god ti pomažeš tom robu, i tebi Allah pomaže. Kad ti kroz špijunku ga ugledaš, pobigneš, znaj da je Allah dželešanu ode od tebe. To je, braćo moja draga, naša uzvišena i plemenita vjera. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ko otkloni od insana njegovu dunjalučku nedaću, Allah će od njega otkloniti ahiretsku nedaću. A kad znaš kakvi mi smo sve aferima pravili na dunjaluku, pa kad skontaš valja zato račune polagati. Imate vjerodostojan hadis, kaže Božji poslanik, neće se pomjeriti stopala čovjeka na sudnjem dan dok ne odgovori na 4 stvari. Ima rivajeta na 5. Jedna od njih je dok odgovori za život gdje ga je proveo. Sve i sekundu ćeš Allaha mi i ti i ja odgovara, gdje si bio. I onda kad te oni ahiretski musibeti spopadnu, kaže Allah poslanik, ko otkloni musibet od brata muslimana na dunjaluku, Allah će od njega otkloniti njegove musibete na ahiretu. Hoćeš da ti se Allah smiluje na ahiretu, Boga mi budi milostiv prema ljudima na dunjaluku. Ko kaže prekrije muslimana na dunjaluku, čime? Jorganom? Nije.
Ko prekrije njegove sramote, Allah će, kaže, prekriti njegove sramote na ahiretu. Naših sramota. Možeš napisat, znaš koliko svesku, najdeblju koja je ikad proizvedena od naših aferima. Valja to sad neđe sakrit, zašuškat. U nas razveo se čitava planeta, zasutra zna da je se čovjek razveo sa ženom. Jesi čuo? Ma jesam, dragi, razveo se, je li bogati, šta će s djecom, ko će kuću uzeti, gdje će auto, svi o tome bruje. Šta ti imaš sa tim, bolan? Razveo se, sa srećom, nek traži sebi on drugu, ona drugog i završena stvar, nemaš ti sa tim ništa. Čovjek uradio neki grijeh i znaš li da je taj uradio to? Prekrij brata muslimana, sakri njegovu mahanu. Svi mi imamo svoje mahane. Ja imam toliko grijeha i mahana, kad bi grijesi smrdili, ja bi smrdio više nego Sarajevska deponija. Ne ovdje je vaša Brčanska ovdje. Kakvi? Sarajevska. Svi mi imamo grijeha. Treba prekriti brata muslimana. Ne mogu da se širi tuđi grijesi. Ako hoćeš da Allah subhanahu wa ta'ala prekrije tvoje grijehe na ahiretu. Poslušajte ovaj hadis, ako hoćete da bude zadnji. Zaista, ja nemam namjeru da vam dužim, iako tek smo došli, trećinu smo prešli. Ovaj hadis zaista zavrijeđuje da se nad njim razmisli. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: "Inna lillahi ibadan." Zaista Allah ima robove. Allah tebareke ve taala ima robove, ihtassahum bin ni'am limenafi'il ibad. Kaže Allah ima robove koji je odabrao određenim ni'metima i blagodatima da bi koristili drugim ljudima. Pazite dobro. Allah, kaže, ima robove kojima je dao blagodati. Da bi oni te blagodati koristili tim blagodatima druge ljude. I šta kaže Allah poslanik? Ostavit će Allah te blagodati kod njih sve dok ih budu oni drugima davali. A kad, kaže, prestanu i davati drugim ljudima, Allah će to skloniti od njih. Sve, braćo moje, ovdje nije samo, pošto mi kad kažemo blagodat, pošto mi živimo u takvom sistemu, u nas je samo blagodat euro i marke. Nije to samo blagodat. Blagodat je da imaš i auto. Blagodat je da imaš znanje. Blagodat je da si ugledan. Blagodat je da imaš i para. Blagodat je da si zdrav. Sve su to blagodati. I Allah ti ih dao da koristiš drugima. Biće ti te blagodati kod tebe dok budeš koristio drugima. To je ko rekao Božji poslanik. A on ne govori po hiru svome, već je to objava koja mu se objavljuje. Zato vozaš auto 2 godine, kajmo nisam na njega uložio ništa. Ali zato koga god stopira, i ti nisi nikoga stavio. I odjednom počnu pucat motori, otpadaju karike, otpadaju gume. Ma šta mu je, kaže, ništa. Allah ti ga dao da vidi kako ćeš ti sa njim deverat. Hoćeš skonta da je to čeza za džennet ili ćeš skonta da je to džennet? Kaže, ma dok mi ga drugi neko upali, kad ja to odmah znadem. Pa kako ne znat kad ti 100 šeitana došaptava? Ma bolan željez, kako će željez znat da ga je neko drugi upalio? Ne. Ja, kad dok ga neko drugi mi uzme, ja to odmah kaj osjetim. Osjetiš zato što ti živiš, zato što njemu seždu činiš, bolan. Ma to je, bolan, samo sredstvo za dženneta. Kupi ljude, kupi narod, vozaj sa njim, bolan. Ne treba sad uzeti ga i staviti ga na raskrižje pa nek voza ako hoće. Ali ne smije tako je prazno, ako neko stopira, zaustavi, bolan, povuci čovjeka. Ne, moj dragi, odošao mi amortizeri. Ako ti budeš sjedio, amortizer tebe prepoznaju, neće od tebe otići, ali ako nekoga drugo odmah odoši. Kaže, ma ja znam, jel mi kaj neko dodirne auto upali, ja to odmah primijetim, kaže. Ma kako neš primijeti kad si pun šeitana, džina, svega u tebi priča, bolan. Željez, bolan, šta zid, znao sam se ja naslonio sad na njega ili hađija. Nema pojma, zidu se isto, tvrdo mu i gotovo. I auto, šta zna ko je ga upalio? Nemoj mi bogati kaj je auto. Evo ti krvi, evo ti šta hoćeš, šta nemoj mi auto uzimati. Čovjek umire, bolan, treba ženu voz doktor, nemoj bogati da dajem auto. Pa ti obožaješ to auto, to je, bolan, tebi božanstvo, bolan. To je tebi postalo božanstvo. Ma ja sam, kaže, susto, ja sam zaradio, ja sam Ma ne dam, brate, da si mi iz oka kapnu. Znači, braćo moja draga, pogledajte ovu izjavu Ibn Abbasa, radijallahu ta'ala anhu, kaže, 3 ljudi, ja im, kaže, ne mogu nikako zahvaliti.
Ja, koli su, brate, dragi, koli su ta trojica ljudi kojima Ibn Abbas nikako ne može zahvaliti. Kaže, prvi insan koji mi prvi nazove selam. Ja i on, kaže, kad se sretnimo, ko meni prvi selam nazove, ja njemu nikako ne mogu zahvaliti. Drugi insan koji, kaže, kada ja uđem negdje u sjelu, u međlis, pa gužva, on meni napravi mjesto. Ja, kaže, ne da ustane, već mu malo sam se pomaknu pa da sjedne. I treći insan, kaže, čovjek koji je uprašio svoje noge da bi došao meni da se sa mnom poselami. Trojica ljudi kada ja nikako im ne mogu zahvaliti. Ali četvrti, ovaj je nama najbitniji. Ovaj četvrti, kaže, njega ne može za mene nagraditi niko osim Allah. Ko je taj četvrti, majko mila? Kaže Ibn Abbas, čovjek koji ima musibet i cijelu noć planira kome bi mogao kazati taj svoj musibet da mu pomogne i dođe, kaže, meni na vrata. Hoće da kaže, jer vi znate kad čovjek ima, evo, uzmi primjer, treba ti para u zajam. Kome ćeš otići? Hoćeš otići u zajam, tražiš para od onoga za kojeg zna da će te vratiti. A nećeš, to šiđabi. Ideš kod onoga za kojeg si sigurno će ti dati. Zato Ibn Abbas kaže, cijelu noć si razmišljao i mene si izabrao. O meni tako imaš lijepo mišljenje. Ja tebe nikako ne mogu nagraditi. Kod nas dođeš pokća, otkud mene? Eno Mujo, eno Haso, ima Mujo više od mene. Što bre od mene uvijek išćeš? A šta je se ovo sve kaj na mene okupilo, brate? Sve živo od mene išći. Pa vjeruju ti ljudi, bolan. Osim ako si malo, onda znaju da mogu dobiti, da ne moraju ni vraćati. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, sličan hadis onome prethodnom, kaže, ne postoji ma min abdin en'ame Allahu alejhi ni'meten, ne postoji nijedan rob kojim Allah dadne ni'met, blagodat, bez obzira kakva je ta blagodat, pa nakon toga Allah učini da ljudi imaju potrebu za tom njegovom blagodati, a on onda malo pospan, kaže, bude u pogledu te blagodati, a da, kaže, nije tu blagodat izložio prestanku. Allah dadne insanu blagodat. Pa dadne da ljudi imaju potrebu za toj blagodati. A on, što, brate, uvijek moje auto? Što od mene? A kaže, a da nije tu svoju blagodat izložio da ode od njega. Znači, treba blagodati, braćo moja draga, cijeniti na način što će čovjek i razmjenjivati sa drugim ljudima. Već vidiš kako ja ove listove listam. To ide pravo na brzinu. Evo, spomenut ćemo za kraj. Želim da dođem do jedne interesantne stvari, pa ćemo time, ako Bog da, i završiti. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, to je jedna stvar koja je itekako zapostavljena. Govorimo cijelo vrijeme o ibadetima čija nagrada se vezuje za druge ljude. Jedna stvar koja je kod nas itekako zapostavljena, a može se oživjeti kod nas sada u Ramazanu, jeste, braćo moja draga, nahranjivanje drugih ljudi. Ja sam gore pošao živjeti u Sarajevu, ima već 1 godinu dana. Pošaljem ja ovako ponekad podijetu tamo komšijama, nešto, kolač neki nešto, ljudi se izgube, šta je ovo, veli? Što nam je poslo? Ljudi nisu navikli na taj sunnet. Sunnet je da se komšije međusobno potpomažu. Kad komšija nešto lijepo napravi, da u fin, čist tanjir, da to ne bude olupan tanjir, prlja, pa odnese komšija odmah kroz prozor frkne, već da fino zamota lijepo u čist tanjir, neotrcan, neobijen, i da pošalje malo kolača. Jer ne znaš, možda je on potreban. Allahu poslanik kaže, nije mu'min koji zanoći sit, a njegov komšija gladan. Nije mu'min. Ti tamo sazvo ekipu roštiljate, a dim ko namjerno tamo u komšinu ide. Komšija jadnik, volio bi ćeva pojist više nego planetu. Jadnik, on na mekinjama već, Bog zna otkad. A ti, komšo, vamo, i šta hoćeš sutra da te on voli? On će tebi otkinuti retrovizor i prodat će ga, razumiješ, da i on kupi sebi kilu ćevapa. Ali bolje ti je zato pošalji mu kad ti budeš roštiljo i ostaš s retrovizorima u redu sve. Zato Aisha kada pita u vjerodostojnom hadisu, kaže, Božji poslaniće, kaže, imam 2 komšija. I imam samo jedan poklon, kome ću dat? Kaže, dadni onome ko ti je bliži vratima.
kažu islamski učenjaci iz ovog hadisa? Dvije velike koristi. Prva korist, pogledaj Aiši, nije ona uradila kao što mi uradimo i onda pitaš, jesam li dobro postupio? Gotovo, ti si u opsajdu, gotova stvar. Prije nek što hoćeš uraditi, pitaš. Kada auto hoćeš kupiti, ti njega te pregleda 6 automehančara. Ali zato kad hoćeš nešto na hađ, ode na hađ i vrati se, kaže Efendija, ja sam tam priskočio neki propisa. Priskočio si, budeš pitao na vrijeme. Aisha nije htjela dat poklon pa pitat. Već prvo pita pa će dat poklon. I druga stvar, zašto je poslanik rekao bliži onaj ko je bliži vratima? Zato što taj bliži, on vidi šta ti donosiš u kuću. On zna šta ti imaš. I zato treba da se suosjećamo međusobno komšije. Zamislite kako bi lijepo bilo živjeti u komšiluku, komšija roštilja, otuda ide porcija ćevapa, de komšija i ti. Komšija peko, pekmez i te, ma brate, nek ide i on kaže, nek beri, nek lupa, nek tu, nek radi. Ja pekmez gotov dajem. Ma ne dam, brate, smizoka ispo. Ma dadni, dragi, ne znaš, možda bolan dosta ne živit. Inako neće ni u tebi ostati koji ni u njemu. Dati, zaradi sadaku. Božji poslanik, alejhi salatu vesselam, kad je došao u Medinu, kaže Imran ibn Husayn u vjerodostojnom hadisu, kad je došao Božji poslanik, ja sam ga, kaže, pogledao, prvo što sam vidio njegovo lice, čehru, kaže, odmah sam rekao, ovaj čovjek nije lažljivac. Drugo, kaže, čuo sam od njega 4 stvari. I pogledajte, 4 stvari, od te 4 stvari koji Božji poslanik prvo preporučio muslimanima u Medini, 3 se vezuju za insana i drugog insana. Samo jedna između insana i gospodara. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, efšu selam, širite selam međusobno, nazivajte selam. Wasilul arham, obilazite rodbinske veze, čuvajte. Kad si zadnji put došao kod nekog rođaka da si noćio? Odiš kod rođaka, rođak ti upali seriju, nagleda se te televizora, selam alejk, alejk se. Nisi ga upitao često kako si. Ako si otišao, to ako si dobar mujki, ako si ošao, ali nemaš ti kad otići zato što imaš čitav program, svjetsko, evropsko, vatropol, fudbal, Formula 1, Formula 2, kamioni, avioni, čuke. Ne moraš ti to sve nadostat pratiti. Kakva rodbina, neki obilazi ko hoće, ne dolazi ni meni niko, kaže, neću ni ja hodat. A Božji poslanik šta kaže? A čaš vi dole nagradi? Nazivajte selam, obilazite rodbinu. وَتُطْعِمُ الطَّعَامِ, dijelite hranu drugima. Dadni kilu pekmeza, bolan, ni ćeš ti obogat za njom, će onaj osiromašiti zbog njih. I kaže وَصَلُّوا بِالْلَيْلِ وَالنَّاسُ نِيَامِ, i klanjajte navečer, to je tek 4. stvar, klanjajte navečer kad drugi spavaju. Ući ćete u džennet smireno i polako. Nazivaj selam. Pazi rodbinu, klanjaj navečer, uđete, kaže, u džennet smireno i polako. Tako je lijep islam. To je nama nametlo neke okove da je to nešto komplicirano. Šta je islam nego odnos prema drugim ljudima? Molim Allah subhanahu wa ta'ala na kraju ovog našeg druženja da ono što smo čuli bude korisno za nas. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učvrsti u ovim teškim vremenima. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih ljudi koji će proibadeti te noć Lejletul Qadr. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da popravi stanje muslimana. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da pomogne našu braću muđahide, muslimane, ma gdje bili. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam bude milostiv na sudnjem danu. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas okupi u džennetu kao što nas je okupio ovdje. Subhaneke Allahumma wa bihamdike, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. No, now I have to be Sufi. القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي ساموا رسول أهل العزائم ما دنسوا لي حمانا لو طوقته الظالم زالت البغي صالت فأين عهد الحواسم ناسوا بأننا أبات نذود ذود القشاعم نحن الذين وطئنا بالخيل عرش الأعاجم قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي ساموا رسول أهل العزائم القول قول الصوارم كي تسترد المظالم حتى الأراضي ساموا